Pregled i komentarisanje dnevne štampe u nastavku. Na početku da pogledamo naslovnice, počinjemo od vijesti zašto je Krapović zabranio Lazareviću aktivnosti u inostranstvu. Hulio pod navodnicima protiv vlade i dijela vrhovne komande. Ministar tvrdi da je čelnik vojske van zemlje neprimjereno komentarisao političke prilike u Crnoj Gori, a Lazarević poručuje da nije govorio negativno protiv najviših državnih zvaničnika, da to nikad nije radio niti bi. Dalje u današnjim vijestima, ugovor Ferhata Dinoše sa opštinom Tuzi za prevođenje i konsultacije 1000 eura mjesečno. Sukobi u kontroli letenja Srbije i Crne Gore. Upravi povećali plate 25%, a radnicima 6%. 4 godine se bespravno gradi vila u Tivatskom zalivu. Država ne vidi divlju vilu na pjeni od mora. 6 sudija specijalnog odjeljenja Višeg suda traži hitnu pomoć. Ne možemo sami protiv mafije. O tome pišu vijesti. Da vidimo naslovnicu dana. Nastavljeno prepucavanje između ministra odbrane Dragana Krapovića i načelnika generalštaba Zorana Lazarevića. Hladni rat u vojnom vrhu podgrijao podjele u savjetu. Vlada usvojila informaciju o zaključivanju okvirnog sporazuma sa Francuskom razvojnom agencijom, dogovorili uslove za pozajmicu od 100 miliona. Savjetodavni komitet Savjeta Evrope u izvještaju upozorio na zabrinjavajući položaj Roma i Egipćana u Crnoj Gori. Fond za manjine, instrument za političke ciljeve. Početak gradnje najznačajnijeg komunalnog infrastrukturnog objekta moguć krajem novembra. Građevinska dozvola za kolektor spremna za potpis. O tome piše Dan. Da vidimo i naslovnicu današnje pobjede. Politički analitičar Danilo Kalezić kaže o nedavnim potezima vladajućih stranaka, posebno bivšeg DF-a, dimna zavjesa za postpotpisni period. Ministri u vladi Crne Gore, Maida Gorčević i Ernad Suljević, oštro protiv Mandićeve inicijative za zakon o stranim agentima, ističu da već postoje akti koji kontrolišu rad civilnog sektora. Crnogorske NVO dokazale da su partneri i prijatelji države. Stručni tim Uprave za veterinu donio preporuku za Q Groznicu prvo suzbiti zarazu pa pristupiti vakcinaciji. O tome piše Dnevna štampa. Petkom izlazi novo izdanje Crnogorskog nedeljnika Monitor. Na naslovnici uz protivljenje Centralne banke Crne Gore bez saglasnosti Evropske komisije ponovo usvojen zakon o razvojnoj banci. Vladina igračka. Tragične posljedice poplava, razorna snaga stihije i ljudske neodgovornosti. Forum 2BS, koga i šta zastupa Atlantski savez Crne Gore. O aktualnim temama u nastavku ćemo sa Milenom Perović, upravo iz Monitora. Milena, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Hajde na samom početku da razjasnimo situaciju. Da li Monitor nastavlja da sa izlaženjem i nakon 18. oktobra bilo je priče da neće više postojati Monitor, pa da čujemo šta se dešavalo. Pa Monitor je definitivno bio u krizi, to je istina, ali nastavlja da izlazi nakon 19. ovog oktobra, to je 35. godišnjica. Monitor je definitivno novina koja se dugo godina borila sa, jel, kao i na kraju krajeva svi oni koji su pokušavali da budu nezavisni i nepristrasni, bili, da tako kažem, imali neki antiratni pečat, su se borili sa tim društvenim, domaćim problemima i okolnostima koje takve nisu podržavali. Naravno, u novije doba imamo i zapravo u ovo moderno naše doba i nedaće sa kojima se generalno štampa muči, da tako kažem. Isto tako, ni društvo nije stiglo još na neki nivo. Tako da hoću da kažem da imamo i nove probleme i one stare koje su i dalje tu. To nije prva kriza u kojoj se Monitor nalazi, ali eto, izlazi iz nje. Pretpostavljam, zapravo znam da je povod izjava profesora Milana Popovića da Monitor
da njegov posljednji broj izlazi 19. oktobra. Ono što je sasvim sigurno je da profesor Popović nije imao nikakvu lošu namjeru. Naprotiv, mislim da je motiv upravo bio to taj značaj monitora za crnogorsko društvo. Dakle, monitor je bio svetionik u tom periodu rata i mraka, dugo vremena, dakle, bio utjeha svim onim koji su htjeli normalnije, bolje društvo. U tom smislu bi zaista to negdje bilo i lakmus papir za ovo društvo, dakle, ako mu monitor ne treba. Međutim, eto, opet kažem, idemo dalje. Tako je. Dobra vijest i za čitaoce. Ono o čemu se priča jeste današnja sjednica Savjeta za odbranu i bezbjednost i sukob između ministra odbrane Dragana Krapovića i načelnika generalštaba Zorana Lazarevića. Hladni rat u vojnom vrhu podgrijao i podjele u Savjetu. A vijesti pišu da je ministar tvrdi da je čelnik vojske van zemlje neprimjereno komentarisao političke prilike u Crnoj Gori. Lazarević na drugoj strani poručuje da nije govorio negativno protiv najviših državnih zvaničnika i da neće to raditi. Kako doživljavaš ovaj sukob? Pa, vojska je negdje zatvorni sistem i ono što možemo da čujemo, dakle, samo ono što zvanično izjave, u ovom slučaju ministar odbrane ili načelnik i generalštaba. Međutim, čini mi se da negdje u pozadini, kad se sve sabere, se govori i o politizaciji vojske. Ono što je pitanje svakako na koji način se politizuje politizovana vojska, dakle, kako su do sada se stvari u tom smislu odvijale, odnosno za vrijeme višedecenijske vladavine DPS-a. A šta se dešava nakon toga? Čini mi se da zapravo je i vojska dio tog generalno neozdravljenog društva i da je, obzirom da nakon pada DPS-a nije došlo do suštinskih reformi i do zaista jednog suštinskog kursa promjena gdje bi se nekim zdravim osnovama krenulo, da se onda samo nagomilavaju problemi i pretvaraju u nešto novo, problematičnije naravno. Tako da, ne znam, ne bih mogla da kažem naravno ko je u pravu, ali je jasno da je to negdje taj problem koji provejava. Čuli smo i načelnika generalštaba koji kaže nisam ja Milov general, vojsku politizuje u stvari demokrate. Međutim, znamo da u kakvoj zemlji, dakle, živimo i da je to proces koji teče, da ta politizacija teče svo ovo vrijeme, nije nešto što je počelo danas ili juče. Tako da, a očigledno je da nije, da ta depolitizacija institucija se nije odigrala na pravi način, odnosno nije suštinski došlo do promjena. Tako da, eto, to je posljedice, čini mi se, svega toga. Naravno da bi ona trebala da bude depolitizovana i profesionalna, da svi imaju svoje mjesto u toj hijerarhiji, ali opet kažem, obzirom da nije bilo pravih mehanizama, pravih načina reforme, suočavamo se sa svim tim posljedicama. Vidit ćemo kako će se to rasplesti, ako se uopšte rasplete na savjetu, obzirom da i tamo postoje, tako kažem, sukobi, različiti stavovi koji su opet posljedica i nekih drugih političkih procesa, dakle, nekih relacija na nivou onoga što nazivamo avgustovska većina. Naravno, pitanje je šta to danas znači, ali, dakle, obzirom da sad imamo veliki broj aktera koji su jedni drugima rivali, došli su u sukob i podgrijali taj sukob u predizborno ovo vrijeme, pred područke izbore. Pitanje je kako će se, kažem, to rasplesti na savjetu i da li, suština je negdje, da li će zaista i taj rasplet biti, da li iza toga stoji suštinski namjera da se stvari postave na svoje mjesto ili će to opet biti rezultat tih nekih podprocesa, političkih sukoba i sl. Ono što nas očekuje početkom naredne nedelje jesu objave rezultata popisa utorak.
I evo imamo već neke tekstove koje imaju veze sa tim. Politički analitičar Danilo Kalezić kaže o nedavnim potezima vladajućih stranaka, posebno bivšeg DF-a. Tu je komentarisao taj novi logotip Skupštine i kazao je kakvi god da budu popisni rezultati, bit će iskorišćeni da se atakuje na državnu i nacionalnu svijest Crne Gore i Crnogoraca. Ovo što danas gledamo jeste generalna priprema za takav čin. Neka niko ne sumnja i ne bude u dilemi šta je suština. To je upravo ono što je uradio Mandić, promovišući novi logotip Skupštine, svođenje Crne Gore na provinciju srpskog sveta, oduzimanje svakog državnog i nacionalnog smisla. Svakako da kad budemo vidjeli taj rezultat, odnosno kad oni budu ozvaničeni, da će se nastaviti priče identitetske koje pričamo evo već koliko. Jasno je i da bivši demokratski front, odnosno da predsjednik parlamenta i partije koje su dio tog bivšeg saveza, odnosno koalicije Zajedno za budućnost Crne Gore, insistiraju u ovom periodu pred te popisne rezultate, ali i u periodu koje možemo nazvati periodom pred pregovore koji se odnose na podgoričke izbore. Dakle, insistiranje na tim temama. Međutim, ono što je problematično je ne samo insistiranje na tim temama, nego što se te teme otvaraju na neadekvatan način. Uglavnom, imaju primjese provokacija. Ne vidi se, dakle, u pozadini takvih inicijativa i onoga što se dešavalo proteklo vrijeme, namjera da zaista, ajde da kažemo, dođe do tog famoznog pomirenja. Zapravo o tome se ne govori na način kako bi trebalo da se govori u društvu koje je građansko, koje uvažava drugog, koje u kom identitet nije ključna stvar za organizovanje političkog života i svakog drugog života. Tako da te provokacije su očigledne i očigledno je da ćemo i u narednom periodu živjeti takva dešavanja na političkoj sceni i živjeti pojačane tenzije, polarizaciju, pričati o identitetima, žalost. Nismo, dakle, daleko stigli. Veliku pažnju je privukla i ova inicijativa za zakon o stranim agentima. Ministri u vladi Crne Gore Maida Gorčević i Ernad Suljević oštro su protiv Mandićeve inicijative za zakon o stranim agentima i oni ističu da već postoje akti koji kontrolišu rad civilnog sektora. Da, mislim, ta inicijativa je, zaista, da kažem vam, pameti. Čuli smo gospodina Kneževića sinoć načisto, koji objašnjava da zapravo traži da ljudi iz civilnog sektora budu javni funkcioneri, što je opet zaista van pameti. Zna se šta su javni funkcioneri, odakle proističe taj njihov naziv. Civilno društvo je, sam naziv kaže, civilno društvo. Dakle, ne radi se ni o kakvim funkcionerima. Na kraju krajeva, civilno društvo je svo ovo vrijeme pokazalo da radi u cilju demokratizacije ovog društva, da radi na svim onim vrijednostima koji su u skladu i sa onim što je ovdašnje ustrojstvo građanske države, onoga što govori Ustav, za razliku od brojnih političkih aktera za koje se ne može reći da su svo ovo vrijeme radili na toj demokratizaciji. I to je još samo jedan model onog vječitog lova na one koji rade na demokratizaciji, dakle, da bilo strani plaćenici. Mislim, to je priča koja, to je termin, dakle, koji provejava kroz sve autokratske režime još od onih vremena kad smo živjeli u zajedničkoj državi, vremena Slobodana Miloševića, pa kasnije na kraju krajeva i ovdašnjeg perioda DPS-a, pa evo i sad, dakle, strani plaćenici uvijek postoje i sve dok oni budu postojali na taj način, jasno je da ne idemo u pravom smjeru i da se ne odvija demokratizacija suštinska društva, odnosno da je na neki način koče političke klase. Monitor je u ovo nedeljnom broju pažnju posvetio zakonu o razvojnoj banci. Vladina igračka, kažete, usprotivljenje centralne banke i bez saglasnosti Evropske komisije ponovo je usvojen zakon o razvojnoj banci. Kolega, dakle, Zoran Radulović analizira tu inicijativu. Suština je negdje da
načelno postojanje razvojne banke nije ono što je problem. Problem su, da tako kažem, izvođački radovi, odnosno način na koji se sve to kreće. Sam naslov kaže, dakle, uz protivljenje Centralne banke, Evropske komisije. Tako da, eto, pitanje je da li je to, kao što naslov kaže, još jedna vladina igračka ili zaista neka suština namjera da, dakle, zaista se stvori institucija koja bi pomogla razvoju. Eto. Da. Možemo još samo pomenuti šta se može naći u ovom nedeljnom monitoru? Pa, koje su teme? Ono što smo istakli na naslovno je pitanje poplava. Vidjeli smo šta se desilo u Bosni i Hercegovini. Na kraju krajeva Crna Gora je, i to je ono šta naglašava taj tekst, također pogođena poplavama u proteklom periodu, ali generalno i region i svi oni koji ignorišu, da tako kažem, promjene s jedne strane koje se dešavaju u klimatske, ali i suštinski negdje najveći problem je profit, način na koji su ovdašnje, odnosno zemlje regiona, prepuštale prirodne resurse zarad profita, i to je nešto što, nažalost, opet prirode, dakle, pokazuje da se ne možemo tako odnositi prema njoj. Puno puta je dala upozorenja, ali i dalje nema zaista pravog nekog odnosa i prave reakcije kad je u pitanju i prirode i naši prirodni resursi. Hvala mnogo, Milena, na izdvojenom vremenu. Hvala.